kod Tomaža Kavčića u Zemonu. Došli smo da okupimo ozbiljnu vinsku javnost, ne samo iz Slovenije, nego i zemalja okruženja. Jer u bistvu preko vina, preko sudelovanja, preko kulinarike, brišemo meje. Meje ki su samo ova glava. Mi ju presim na Belgrad, na Nantor, pošto si uar të gjithë këto vera, të gjithë. Faleminderit. Nadamo se da biće još bolje sad u novembru od 16. do 19. I vidimo se u novembru u Srbiji.